Niva sam tado nekoj, lipoj zemlji i dalekoj, punoj sunca, punoj cvića. Čača moli, nemoj sine, nemoj samo u tuđine, tamo nije tvoja srića. Starog oca hvata sjeta, kad mu kažem pun pišpeta, daj mi ono čaje moje. On mi na to ruku uze, i za jeca gušeć suze, moje sve je tvoje. Zemljo daleka, prokleta i pusta, časi mi krumoj, kidala iz usta. Sad svačan sve, po zemlji toj, i vraćan se tebi, oče moj. Duši svojoj sve sam pušta, sve sam proba, sve sam gušta, a tu nije bila radost. Radija sam, časan tija, spendaš ovde puno pija, dok ne ode cijela mladost. Vagabundi, pijanice, farabuti, ulizice, to su moji prijatelji. Govore mi lipe riči, al to nije put ka sriči, brojim dane isplakane zbog tih riči. Dosta je bilo lutanja i vina, očevo krilo čeka svoga sina. Sad svačan sve, o zemlji tvoj, i vraćan se tebi, oče moj. Zemljo daleka, prokleta i pusta, časi mi krumoj, kidala iz usta. Sad svačan sve, po zemlji toj, i vraćan se tebi, oče moj, i vraćan se tebi, oče moj. Naša večerašnja tema nosi naslov Zaboravljeni dan. Inače, ovo je ovako pomalo kontroverzna tema, možda na početku da kažemo. Kontroverzna u smislu da može izazvati određene sukobe, ne toliko možda, ne znam, sa nekim ovako prijateljem ili tako, nego više možda unutarnje sukobe, preispitivanje vlastitih stavova vezano, recimo, uz određena pitanja o kojima ćemo govoriti. A kontroverzna je možda iz dva razloga. Prije svega, zato što, znate, kad god čovjek razgovara o religiji, pogotovo o vlastitom načinu ispoljavanja religioznosti, onda uvijek nekako stupa kao na sveto tlo u tom smislu. Dakle, radi se o jednom duboko intimnom području u koje baš ne volimo puštati svakog, da kažem. Jer mi imamo svoj odnos prema Bogu i nekako jednostavno to je dio naše intime. Tako da, po prirodi same teme, kad god nekako bude govor o religioznosti, odnosno o očitovanju te svoje religioznosti, onda čovjek nekako to ipak zadržava za sebe.
E sad, drugi razlog kontroverzni ove teme je zato što kad gledate povijesno, mi ćemo vidjeti da su tu temu na neki način obilježili sukobi unutar kršćanstva. Zapravo, određenje prema ovoj temi je u mnogome odredilo kršćansku crkvu. Mi ćemo vidjeti kako, na koji način, zbog čega, napravit ćemo jedan povijesni pregled svega toga. Upravo zbog toga, bilo bi dobro, recimo, onako, saslušati stvari do kraja. Ja ću se truditi, s moje strane, dakle, što objektivnije, prezentirati činjenice. Dakle, što, recimo, Biblija kaže po tom pitanju, koji je povijesni pregled, kakav je taj, recimo, kakva je povijest vezana uz ovu temu o kojoj smo govorili, što se događalo u kršćanstvu, tako da zapravo svatko može na neki način donijeti svoj sud po tom pitanju. Dakle, evo, to je otprilike ono o čemu ćemo govoriti večeras. Dakle, večeras krećemo na ovo mjesto po imenu Jabel al-Oz, koji se nalazi u Saudijskoj Arabiji, na arapskom poluotoku. Neki kažu da je možda upravo to mjesto, ne možemo to dokazati naravno, da je to zapravo mjesto na kojem je Mojsije primio 10 Božjih zapovjedi, premda opet turisti kada žele pogledati recimo gdje se nalazio taj biblijski Sinaj, obično idu na ovo drugo mjesto, Jabel Musa, koje se nalazi na Sinajskom poluotoku. I većina turista odlazi upravo tamo i oni smatraju da je to biblijski Sinaj. Međutim, postoje neki povijesni zapisi, dakle, židovski povjesničari Josip Flavije i još neki drugi povjesničari koji upućuju na to da je biblijski Sinaj bio s druge strane Akapskog zaljeva, dakle, s ove strane, na arapskom poluotoku, a arheološki podaci, dakle, neka otkrića koja su se našla u okolici ove planine sugeriraju prisutnost Izraelaca na tom području. Recimo, evo, ovo su neke kamene gromade koje su nekako pronađene i ovdje ograđene, na kojima je kredom nacrtano. Nacrtani su likovi egipatskih svetih bikova, Apisa, i ovo razrušeno podsjeća kao na neki oltar. I neki kažu da je to upravo onaj oltar kojeg su Izraelci napravili, sjećate se, o tome govori knjiga Izlaska, kada su čekali Mojsija da primi 10 Božjih zapovjedi, onda su bili tamo dolje u podnožju i onda su pali u idolopoklonstvo, napravili su sebi zlatno tele. Dakle, jednostavno štovali su ta egipatska božanstva koja su prikazivana u obliku tih svetih krava, svetih bikova. E sad, ne možemo, kažem, opet pretpostaviti da li je to stvarno to, ali ovako, prilično je zanimljivo da se zapravo to otkriće nalazi u okolici ove planine. Također i ova čudna stijena, stijena koja kao da je nekako presječena na pola, onako nožem, ali kad se malo bolje pogleda, onda se vidi da je ovaj presjek ili usjek posljedica djelovanja vode, dakle velike količine vode. E sad, kako to kad nigdje u blizini nema vode? I to je sad ovako jedna mala misterija. Neki kažu da je možda ta stijena upravo ona iz koje je Mojsije izveo vodu. Sjećate se, biblijski tekst kaže da su Izraelci bili jako žedni i onda je Mojsije u jednom trenutku udario štapom po stijeni i onda je potekla voda i vjerojatno je nekako, sasvim sigurno je zapravo ta stijena erodirala od jedne velike količine vode. Ali da li je to zapravo stvarno ta stijena iz koje je Mojsije izveo vodu? Vrlo ovako intrigantno razmišljati o toj opciji, jel? Međutim, sam planinski vrh Jabel al-Oz je ovako interesantan. Zašto? Zato što kad pogledate recimo taj vrh, ovo nije nikakva sjena od oblaka, nego on je stvarno tako crn. A ne postoje nikakvi tragovi vulkanske aktivnosti okolo. Dakle, ove stijene na samom vrhu su crne, a kada ih recimo uzmete i onda kad pogledate ispod, onda su one bijele, svijetle. Dakle, kao da je praktički taj vrh nekako spaljen od neke velike temperature i neko kaže da je to možda ono što se dogodilo, o čemu govori knjiga Izlaska ili druga knjiga Mojsijeva, kaže kada se brdo Sinaj zavilo u dim jer je Jahve
u obliku ognja sišao na nj. Dakle, biblijski taj Bog stvoritelj je sišao na brdo Sinaj i kaže biblijski tekst da je to bio jedan stvarno veliki, spektakularan događaj. Je li to stvarno zbog toga? Mislim, opet, vrlo intrigantno razmišljati o toj opciji. A ako je to brdo, biblijski Sinaj, onda je to stvarno jedno posebno mjesto. Mjesto na kojem je po Bibliji Mojsije primio 10 načela koje je Bog odredio za svoj narod, a zapravo i šire, dakle za cijelo čovječanstvo. I mi možemo imati cijelo jedno predavanje o tome koliko su ta zapravo načela koje je Bog osmislio i formulirao u obliku 10 zapovjedi, mudra. Dakle, mi možemo jako puno razmišljati o svakoj od tih zapovjedi, samo što mi nemamo vremena, nego ćemo se baviti jednom zapovjedi koja je danas posebno zaboravljena. Čak, mogli bismo reći, od strane kršćanskog svijeta. Nalazi se zapisana u dekalogu, ali nema puno, recimo, govora o tome ili je, recimo, ona nekako marginalizirana u odnosu, ne, recimo, na ovih ostalih 9. I upravo kao da je sam Bog na neki način znao što će se dogoditi, da će ljudi zaboraviti tu zapovjed, i onda praktički ova zapovjed počinje tim riječima sjeti se. Dakle, ono, nemoj zaboraviti. Kao da je Bog unaprijed ono predvidio da će ta zapovjed biti zaboravljena, nažalost. Evo kako ona ide. Dakle, kad čitate drugu Mojsijevu, možete provjeriti u vašim Biblijama kući, druga Mojsijeva ili knjiga Izlaska, 20. glava od 8. do 11. stiha, tu piše: sjeti se da svetkuješ dan subotni. 6 dana radi i svršavaj sav svoj posao. A 7. je dana, subota, počinak posvećen Jahvi Bogu tvojemu. Kaže, tada nikakva posla nemoj raditi. Ni ti, ni sin tvoj, ni kći tvoja, ni sluga tvoj, ni sluškinja tvoja, ni živina tvoja, niti došlja koji se nađe unutar tvojih vrata. Taj Jahve 6 dana stvarao nebo, zemlju i more i sve što je u njima, a 7. je dana počinuo, stoga je Jahve blagoslovio i posvetio dan subotni. Inače, biblijski tekst kaže da je Bog stvorio naš planet kao i cijeli ekosustav na njemu u 6 doslovnih dana, a ne u 4,5 milijarde godina. Mi smo o tome govorili u onom prvom i u drugom predavanju. I govorili smo i o tome što znanost, praktički prava znanost, da i u mnogome potvrđuje taj biblijski tekst. Dakle, Biblija kaže da je Bog stvorio naš planet i život na njemu u 6 doslovnih dana. I onda kad čitate, recimo, taj tekst u knjizi Posnaka ili u prvoj knjizi Mojsijevoj, prva dva poglavlja opisuju to Božje stvaranje. I onda tamo piše da je prvog dana Bog stvorio svjetlost. Tamo piše: i reče Bog, neka bude svjetlost, i bi svjetlost. I onda praktički kaže: i Bog je razdvojio svjetlost od tame. Dakle, drugim riječima, on je stvorio jedan dnevni ciklus. Najvjerojatnije tog prvog dana je došlo do rotacije našeg planeta. To je bilo prvog dana. Drugog dana piše da je Bog stvorio svod. Što zapravo mi bismo to preveli, Bog je stvorio atmosferu. Naša atmosfera, kao što znate, je jedna fino izbalansirana tvorevina. Ona ima, recimo, 78% dušika, 21% kisika i elemenata u tragovima, koji su itekako važni za cijeli naš ekosustav. Recimo, ozona ima možda negdje oko 0,001%. A koliko je važno tih 0,001%, to osjećamo. Taj ozon nas štiti od štetnih ultraljubičastih zraka. A čak i oni koji ne vjeruju u Boga, jednostavno ne mogu se ne zapitati kako to da su čak i ti elementi u tragovima koji postoje u toj zemljenoj atmosferi tako fino izbalansirani. Ali to je za jedno drugo predavanje. Treći dan piše da je Bog stvorio kopno i biljni svijet. Četvrti dan Bog je stvorio, kaže, vidjela. E sad, neko postavio koji čita, recimo, prvi puta Bibliju i onda postavi pitanje, pa dobro, kako to piše četvrtog dana da je Bog stvorio vidjela? Dakle, ono, kao sunce, mjesec i zvijezde nekako postaju na nebu vidljive. A prvog dana piše da je Bog stvorio svjetlost. Objašnjenje, recimo, leži u tome da je najvjerojatnije Mojsije, koji je pisao te retke, promatrao u viziji, dakle, to Božje stvaranje,
upravo ono što bi mi rekli iz žablje perspektive. Dakle, on se nije nalazio na nekom satelitu, nego jednostavno onako imao viđenje svjetlosti, jedne difuzne svjetlosti, koju nije mogao naći izvor, ali onda četvrtog dana on je vidio da je ta svjetlost imala ili poprimila oblik, dakle, i onda praktički on vidi na nebu sunce, mjesec i zvijezde. Petog dana piše biblijski tekst da je Bog stvorio vodene životinje i ptice. Šestog dana on je stvorio i kopnene životinje, ali isto tako i čovjeka kao krunu svojeg stvaranja. Dakle, piše da ga je stvorio na svoju sliku, čovjeka i ženu. E sad, da li je to trajanje dana iz postanka neodređeno dugo? Dakle, znate, postoje recimo neki teolozi, sjećate se, mi smo o tome govorili prilikom drugog predavanja, koji su nekako nastojali pomiriti biblijski izvještaj o stvaranju sa darvinizmom. I onda kažu, aha, ti dani stvaranja koji se spominju u Bibliji odnose se na neodređeno duge periode. Da li je to nešto što se može pomiriti jedno i drugo? Poslušajmo jednog stručnjaka, profesora hebrejskog na sveučilištu u Oxford, dr. James Barr. Kaže, koliko je meni poznato, ne postoji profesor hebrejskog ili starog zavjeta na bilo kojem od svjetski poznatih sveučilišta koji ne vjeruje da pisac postanka od 1. do 11. glave nije želio prenijeti čitateljima ideju da se stvaranja desilo u seriju 6 dana koji su bili isti kao i dani od 24 sata koje mi danas doživljavamo. Drugim riječima, čovjek koji je skolar, koji nemam nekih spoznaja da je vjernik, ali koji čita biblijski tekst i koji kaže zapravo pisac koji je pisao te retke, kogod on bio, kaže on, svakako nije imao ništa drugo u glavi osim recimo dane od 24 sata. I mi možemo, kaže, napraviti posebnu temu vezanu uz taj teološki aspekt kojim se to može potvrditi, ali poanta je u tome da se ne može pomiriti darvinizam i biblijski izvještaj o stvaranju. Ili ćete prihvatiti jedno, ili ćete prihvatiti drugo. Dakle, nema između ono što se kaže. Ali ono što nas zanima večeras, i to je ono zbog čega smo ovdje, ono što se dogodilo sedmog dana, tog stvaralačkog tjedna, u postanku drugoj glavi, drugom stihu, piše i sedmoga dana, kaže Bog, dovrši svoje djelo koje učini i počinu u sedmi dan od svega djela koje učini. I onda kaže, i blagoslovi Bog sedmi dan i posveti, jer u taj dan počinu od svega djela svoga koje učini. Dakle, Bog je nekako učinio tri stvari tog sedmog dana, na hebrejskom šabat, što znači počinak, odmor. Mi to na našem hrvatskom kažemo subota. On je, kaže, počinuo, ne zato što se umorio, nego da bi pružio određeni primjer ljudima, kako i oni trebaju raditi. Mi ćemo to vidjeti kasnije. Dakle, on je počinuo, on je, kaže, blagoslovio taj dan u tjednu i posvetio ga. Ni za jedan drugi dan u tjednu ne piše da ga je Bog blagoslovio i posvetio kao za taj sedmi dan. Dakle, praktički, taj sedmi dan je Božji spomenik stvaranja koji je trebao podsjećati njegov narod da je on taj stvoritelj svega što postoji. I o tome čitamo, recimo, u još jednoj starozavjetnoj knjizi, knjiga proroka Ezekijela, 20. glava, 20. stih, gdje sam Bog kaže, i svetkujte moje subote, neka one budu znak između mene i vas, kako bi se znalo da sam ja, Jahve, Bog vaš. U ono vrijeme, kao što znate, mnogi narodi su štovali različite bogove. Svaki bog je bio posebno specijaliziran za jednu određenu djelatnost, da kažem. Međutim, pravi Bog, on znajući dakle sve to, želio je upozoriti svoj narod da praktički tim svetkovanjem subote oni obznanjuju svim ljudima da oni štuju stvoritelja svemira. Dakle, stvoritelja koji je stvorio sve, koji je iznad svih drugih bogova. I zato on kaže, neka budu znak subote između mene i vas. Dakle, praktički, taj sedmi dan je bio znak jednog zavjetnog odnosa između Boga i njegovog naroda. O tome koliko je zapravo taj dan bio značajan,
dakle u Starom zavjetu, možemo vidjeti što se događalo dok su Izraelci boravili u egipatskoj pustinji. Sjećate se, još prije nego što su primili 10 Božjih zapovjedi, Bog je želio utisnuti u svijest svog naroda važno značaj subote. I to na koji način? Piše biblijski tekst da je Bog svakoga dana hranio Izraelce kruhom koji je padao sa neba. Izraelci su ga nazivali manom. I to dolazi od hebrejske riječi mana, mana, mana. To je, znači, što je to, što je to? Jer kada je to počelo padati s neba, to je bilo u bliku bijelih pahuljica, bilo onako slatkasto, oni su to probali, to mi se svidjelo i onda su počeli se pitati što je to, što je to, mana, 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 i tako je to zapravo taj kruh dobio ime mana. Bog je svakoga dana davao određenu količinu mane, kaže nam biblijski tekst, upravo onoliko koliko je trebalo svakom pojedincu da bude onako sit. Šestog dana on je davao duplu dozu. Tako da bi na neki način njegov narod se uzdržao od posla prikupljanja te mane tokom sedmog dana. I možemo to čitati. Dakle, u drugoj knjizi Mojsije, u 16. glavi, 26. stihu, piše: šest je dana skupljajte, Bog kaže preko Mojsija Izraelcima, a sedmoga dana, u subotu, neće biti. I onda naravno kaže ovdje, bijaše neki koji su iz sedmoga dana išli da je nakupe, ali ništa ne nađeše. Zato Bog kaže, reče Mojsiju, dokle ćete odbijati da se pokorite mojim zapovjedima i mojim zakonima? Pogledajte. Zato vam je Jahve dao subotu, daje vam hrane šestoga dana za dva dana. Neka svatko stoji gdje jest, neka nitko u sedmi dan ne izlazi iz svog stana. I onda piše, tako se sedmoga dana narod odmara. Dakle, Bog je jednostavno želio da se oni sedmoga dana odmore, da ne prikupljaju sada u to vrijeme, da se ne bave prikupljenjem mane, nego jednostavno da budu na miru. Tako da na taj način, odnosno jednostavno da se uzdrže od onog svakodnevnog posla i da im to nekako bude utisnuto u svijest. E sad, netko bi u ovom trenutku postavio pitanje, pa dobro, zašto je Bogu toliko bitno da njegov narod jednostavno izdvoji jedan dan u tjednu za njega? Zašto je Bogu toliko bitno naše vrijeme? Znate zašto? Pa zato što način na koji koristimo to naše vrijeme najbolje je pokazatelj naših prioriteta. Mi uvijek imamo vremena za one koje volimo, zar ne? Uvijek ćemo naći vremena, recimo, popričati sa njima, popiti nešto možda ili tako porazgovarati. To je tako prirodno. E, na isti način, Bog očekuje da odvojimo svoje vrijeme za njega, da bismo razvili jedan odnos zajedno sa njime. I zato on očekuje da mu posvetimo taj jedan dan. Međutim, što sad to znači posvetiti Bogu cijeli dan? Da li to znači sad ono izolirati se od svijeta, ono, otići u neki samostan i gotovo? Ne. Dakle, to znači nekoliko stvari. To svakako ne znači ovo. Prva stvar, prestanak sa svakodnevnim poslovima. To je prva i osnovna stvar. Dakle, o tome, recimo, Bog progovara u knjizi proroka Izaije. U 58. glavi piše: zadržiš li nogu da ne pogaziš subotu i u sveti dan ne obavljaš poslove, nazoveš li subotu milinom, a častnim dan Jahvi posvećen, častiš li ga odustajući od puta, bavljenja poslom ili pregovaranja, tad ćeš, kaže, u Bogu svoju milinu naći i ja ću te provesti po zemaljskim visovima. Dakle, Bog očekuje da se uzdržimo od nekih svakodnevnih poslova koje inače obavljamo svakog dana. Kuhanje, spremanje, čišćenje i jednostavno da to vrijeme provedemo na jedan kvalitetan način. U zajednici sa svojim najbližima, sa ljudima koje volimo, možda da odemo negdje u prirodu, da se malo opustimo, da se odmorimo. Ovo je jedan časopis, jedan zanimljiv članak časopisa Hemisfera. Ovo nije vjerski časopis, da se razumijemo. Dakle, ovaj časopis je službeni časopis zrakoplovne tvrtke United Airlines. I vrlo zanimljiv članak je izišao u tom časopisu pod nazivom Drevna mudrost. I kada pročitate pod naslov ovog članka, piše:
Ako se vi i vaša obitelj davite, kažu, moru liste onoga što trebate uraditi, pokušajte ne raditi ništa jedan dan svakog tjedna, piše ova autorica. I ona zapravo govori o svom iskustvu. Kaže, njezin čak i obiteljski život i profesionalna karijera, dakle, je bila nekako ugrožena od tog stalnog stresa kojim je bila izložena. I ona je u jednom trenutku počela čitati Bibliju i kaže, tamo je vidjela da subota zalazi, dakle ono od petka večer do subote na večer, i ona je odlučila jednostavno na taj način, baš kao i Židovi, obdržavati subotu. Inače, ovo računanje vremena, recimo naše, ono od 12 sati na večer, to nam dolazi od Rimljana. A inače, prije toga, dakle, biblijsko računanje dana počinje zalaskom sunca. I tako je ova žena odlučila, pošto je pročitala ovu zapovijed o suboti, jednostavno ne raditi ništa tog dana. I kaže ona u tom članku, jako zanimljiv članak, kaže, i moj osobni život, i moj profesionalni, kao i moj obiteljski život, svi su se oni unaprijedili i ja, kaže, planiram nastaviti dalje sa svetkovanjem subote. Još jednom ponavljam, ovo nije nikakav vjerski časopis, dakle, to je službeno glasilo američke zrakoplovne tvrtke. Ali, eto, to je iskustvo jedne žene koja je otkrila ovu zapovjed koju je Bog dao da bude na dobrobit čovječanstva. Također, što zapravo još znači posvetiti Bogu cijeli dan? To znači i odlazak u molitveni dom. Dobar primjer za to je ono što je zapravo Isus radio. Jer kad čitate, recimo, Evanđelje po Luki, tamo piše u 4. glavi da je Isus imao običaj, imao jednu naviku, dobru naviku. Kaže, u subotu je on išao u sinagogu. Dakle, on je išao u crkvu, mogli bismo reći, po navici. E sad, ako malo računamo, on je živio možda nekih 33 godine, pa ako je od 12 godina počeo ići u sinagogu, u crkvu, dakle, on je zapravo slavio, odnosno išao barem 1580 i nešto subota. Svake subote je on vjerno pohađao molitveni dom. Tako da zapravo oni koji žele slijediti Isusa mogu se naučiti od njega, jednoj dobroj navici. Treći način posvećenja Bogu tog jednog cijelog dana jeste služba bližnjima. Inače, uvijek postoje oni koji trebaju našu pomoć. Subota nije namijenjena da bude ono vrijeme ljenčarenja, nego jednostavno vrijeme kada se možemo nekako posvetiti na jedan aktivniji način ljudima koji su osamljeni, možda koji su bolesni. Zašto ne bismo, eto tako, odlučili nekako i malo razveseliti taj dan, jednostavno otići u posjet, pitati im što im nekako treba ili onako moliti se sa njima. Dakle, to je isto jedan način na koji možemo itekako posvetiti Bogu taj dan. Jer na kraju krajeva, Isusove izjave o suboti nam otkrivaju tu socijalnu dimenziju ovog dana. Onu koju je sam Bog predvidio. Recimo, u Mateju 12. glavi piše da Isus rekao da je subotom slobodno činiti dobro. Da je subota dan za spašavanje života. Da je subota dan za oslobađanje ljudi. Da je subota dan milosrđa. Da je subota načinjena radi čovjeka. Dakle, to su sve Isusove izjave o suboti. On je, recimo, kad je iscijelio onu ženu koja je bila 18 godina bolesna od jedne teške bolesti, i on je rekao, ženo, oslobođena si od svoje bolesti. I namjerno je baš htio da bude iscijeljena tog dana, da bi pokazao karakter tog dana. On je mogao iscijeliti tu ženu bilo koji drugi dan, ali baš tog dana je želio to učiniti. Tako da, zašto ovo govorim? Zato što, recimo, imate, recimo, nekih teologa koji kažu da je Isus kršio subotu. Vi nigdje to u Bibliji nećete naći tu ideju. Ne, naprotiv. On je oslobađao subotu od ljudskih pravila koje su nametnuli, recimo, židovski učitelji onog vremena, farizeji. Farizeji su, recimo, bili takvi da, ono, imali su točan broj koraka koje trebaju napraviti u subotu. A oni nisu smjeli obrisati nos u subotu, osim ako ne bi maramicu nekako zavezali za rukav. E onda je to dio odjeće, pa onda su mogli ovako obrisati nos.
Nisu smjeli pljunuti u subotu, zato što bi to bilo zalijevanje trave. Takvi su bili ljudi. I naravno, ono, jako su se ljutili kada bi Isus iscjeljivao u subotu. I zato je Isus zapravo htio pokazati svojim načinom, svojim primjerom, pravilno obdržavanje subote, a ne da je on kršio, recimo, taj dan. Tako da zapravo, subota, na neki način, kad pogledate tu zapovjed, i njezin položaj u dekalogu, ona se nalazi u središtu, u srcu dekaloga. Ali čak i karakter te zapovjedi je takav da ona povezuje i horizontalu i vertikalu. I ono, onaj naš, da kažem, odnos prema Bogu, dužnost prema Bogu, ali isto tako i ovu socijalnu dimenziju. I kad tamo kaže ta zapovjed, nemoj raditi ni sin tvoj, da ne smije raditi, kaže, niti sin tvoj, ni tvoja kći, ni sluga tvoj, ni sluškinja. Drugim riječima, ta zapovjed se odnosi na svakoga. Neovisno o društvenom statusu, neovisno, recimo, o nekom društvenom položaju, o zanimanju kojeg imamo, podjednako se odnosi, recimo, na inženjera, na pravnika, na komercijalistu, na, kaže ovdje slugu, sluškinju, mi bismo rekli na konobara, na sve djelatnosti. Dakle, vidite, ta zapovjed praktički objedinjuje horizontalnu dimenziju onoga tog odnosa, čovjekovog odnosa prema Bogu, ali isto tako i tu socijalnu dimenziju, odnosno taj odnos regulira nas prema našim bližnjima. Praktički ona pokazuje da smo svi pred Bogom jednaki. I da svi imamo jednaku dužnost, da kažem. Ali ja bih rekao možda prije, ne dužnost, nego blagodat. Da imamo tu prednost, da možemo obdržavati taj dan. E sad dolazimo do onog našeg večeras. Pa dobro, ako je to tako, i ako to piše u Bibliji, a vidjeli smo da piše, zašto onda većina kršćanskog svijeta danas svetkuje nedjelju? Da li možda u Novom Zavjetu negdje piše o toj promjeni? E, mi ćemo doći do toga. Dakle, postoje recimo neki teolozi koji kažu, aha, zato što je Isus Krist recimo uskrsnuo u nedjelju, zato se obdržava recimo taj dan. Međutim, kad čitate recimo biblijski tekst, onda ćete naći, ne postoji u samom Novom Zavjetu ni jedan tekst u kojem recimo sada Isus kaže svojim učenicima, e sad, budući da sam ja uskrsnuo tog dana, prvog dana u tjednu, piše u Bibliji, e, sada ćete kao svetkovati subotu zbog toga. Dakle, nigdje ne piše, nigdje nećete naći, čak recimo u evanđeljima, nećete naći recimo niti u poslanicama, ni jedan put da recimo biblijski pisci spomenju taj izraz dan uskrsnuća. Što nam to želi reći? To nam želi reći da nijedan od tih pisaca koji je pisao, koji su pisali da Isus uskrsnuo prvog dana u tjednu, ali nijedan od tih biblijskih pisaca ne imao svijest da sada, zato što je Isus uskrsnuo tog dana, da je to dan nekako kojeg treba na poseban način obdržavati. Pogotovo ne na uštrb subote. Nigdje nećete naći to, recimo, ni u evanđeljima, ali niti u poslanicama. Čak kad recimo čitate taj tekst, onda ćete naći nešto drugo. Naći ćete to da Isusovi učenici čak i nakon njegove smrti i dalje nastavljaju s obdržavanjem subote. Evo, uzmemo primjer ovih žena koje su se našle u okolici, dakle, tog križa. Piše da su one došle sa Isusom iz Galileje i onda su pratile gdje se nalazi njegov grob i kaže, potom se vratiše, te pripremiše mi umiris im pomast, u subotu se nisu micale prema propisu. Dakle, one su, u skladu sa svojim običajima, jednostavno htjele pomazati Isusovo tijelo, ali to nisu htjele učiniti tog dana. Zašto? Zato što je već bilo ono petak na večer, zašlo je sunce, sjećate se, mi smo to bili rekli na početku, i onda one su se jednostavno odlučile uzdržati i kada subota prođe, onda su odlučile doći na grob i baš nam to kaže daljnji tekst. U prvi dan sedmice, piše biblijski tekst, vrlo rano, žene dođeše na grob,
noseći mi o miris koji bijahu pripremile. Dakle, vidite, Biblija naziva subotom, odnosno, pardon, taj nedjelju, ono što mi nazivamo nedjeljom, u Bibliji se to naziva prvim danom u tjednu. Prvi dan u tjednu. Ova naša riječ, nedjelja, dolazi od slavenskog nedjelati. Ali to je puno, puno, stotine godina kasnije u odnosu, recimo, na ovaj biblijski tekst koji naziva zapravo taj dan prvi dan u tjednu. Čak, recimo, čitate Djela apostolska, onda vidite da i apostoli i dalje nastavljaju s održavanjem subote. I dalje nastavljaju onu praksu koju je Isus činio. Dakle, jednostavno, svake subote išli su u sinagogu. Pogledajmo u Djelima 13. glavi, u 14. stihu. Apostol Pavo zajedno sa svojim pratiocima dolaze u Antiohiju, u Pizidi, to je bila jedna rimska provincija. I onda što to tamo rade? Kaže, tu u subotu uđoše u sinagogu te sjedoše. Dakle, kad je bilo, recimo, sinagogi u nekom gradu, oni su otišli tamo i onda svake subote bi tamo sjeli i onda sudjelovali u bogoslužju. A ako nije bilo sinagogi u tom gradu, kao što je bilo primjerice u Filipima, Pavo sa svojim pratiteljem Silom, došli bi onda na mjesto, kaže, van gradske vreve. Baš neki kažu da je to upravo ovo mjesto. Kad smo bili u Filipima, onda smo došli. To je ta rijeka za koju neki kažu da je upravo on tu, Pavo, zajedno sa svojim pratiocima došao i upoznao tu prvu Europljanku, Lidiju, kojoj je propovijedao evanđelje. I pazite što kaže biblijski tekst. Kada dođe subota, iziđo smo izvan gradskih vrata, k rijeci, gdje smo držali da se nalazi bogomolja. Ova grčka riječ je jako interesantna, proseike. Doslovno znači mjesto pogodno za molitvu. Zapravo, ova rečenica nam otkriva tu apostolsku praksu. U Filipima nije bilo sinagogi, ali apostol Pavo zajedno sa svojim pratiocima, oni su odlučili jednostavno obdržati subotu na jedan poseban način, izaći van gradske vreve, jednostavno potražiti mjesto koje je bilo pogodno za molitvu i posvetiti se molitvi. I onda tamo, kaže, našli su na neke žene i počeli su im svjedočiti, odnosno, o svojoj vjeri. I među njima je bila i Lidija, prva Europljanka koja je postala kršćanka. Tako da, kad čitate, recimo, Bibliju, pogotovo, evo, i Stari Zavjet, ali i Novi Zavjet, onda ne možete ne doći do istog zaključka do kojeg je došao i kardinal James Gibbons. Inače, prvi kardinal u toj Baltimorskoj nadbiskupiji, ali kažu prvi američki kardinal negdje do početka tamo u prvoj polovici 20. stoljeća. Pa jeste što vam rekao? Kaže, Bibliju možete čitati od postanka do otkrivenja, ali nećete naći ni jedan jedini redak koji bi naredio svetkovanje nedjelje. Sveto pismo, kaže on, zahtjeva svetkovanje subote. Inače, ova je njegova izjava jako interesantna. Ona je upućena određenim protestantskim crkvama, koje su baš tada u to vrijeme željele nešto zabraniti da se održava nedjeljom. Mislim da se radilo možda o nekoj otvorenju neke izložbe ili ne znam, nešto je bilo. I oni su rekli, ne, kao to se ne smije u nedjelju i tako. I onda njima kardinal Gibbons kaže, pa čekajte, zašto to radite? Pa ako se stvarno želite držati Biblije, kaže on, onda ćete uzeti subotu, a nećete uzeti nedjelju, jer ono, možete, kaže, čitati sve biblijske tekstove i nećete naći ni jedan redak koji bi, kao ovdje, naložio svetkovanje nedjelje, jer kaže, po Svetom pismu, ako se želite držati baš Svetog pisma, vi ćete svetkovati subotu. Pa dobro, zašto onda ta promjena? Kako je došlo do te promjene? Idemo prvo pročitati još nekoliko izvora katoličkih. Evo, ovo je jedan izvor, dakle, ovo je katekizam za novoobraćenike, koji je taj problem nekako sve u obliku pitanja i odgovora. I onda čitamo, kaže, pitanje, koji je dan odmora? Odgovor. Subota je dan odmora. Pitanje. Zašto svetkujemo nedjelju umjesto subote? Odgovor. Mi svetkujemo nedjelju umjesto subote zato što je katolička crkva na koncilu Laodicei 336. prenijela svetost sa subote na nedjelju.
Zanimljivo. Idemo još jedno katoličko glasilo. Catholic Sentinel, 95. godine. Evo, mi ćemo samo prevesti ovaj tekst, ali, evo, prikazat ćemo ga ovdje. Kaže, možda se najsmjelija stvar, najrevolucionarnija promjena koju je crkva ikada učinila, dogodila u prvom stoljeću. Premda u onom drugom izvoru smo čitali malo kasnije. Ali dobro, evo, pisac kaže da je to prvo stoljeće, premda nije. Mi ćemo vidjeti da nije i kasnije. Kaže, sveti dan subotu, kaže ovaj pisac, promijenila je u nedjelju ne zbog ikakve upute iz pisma, pazite ovo, već iz osjećaja vlasti same crkve. I onda kaže, ljudi koji misle da sveto pismo treba biti jedini autoritet, trebaju logično postati adventisti sedmog dana i svetkovati subotu. Jako zanimljiva izjava. Vrlo interesantno. Dakle, ovo je, možete provjeriti, Catholic Sentinel 1995. godine. Dakle, razlog koji se navodi jeste taj, crkva je, kaže, svojim autoritetom, ne autoritetom svetog pisma. Jer, kaže, u Bibliji nećete naći nigdje da je došlo do neke promjene, da je bilo Isus naložio svojim učenicima da trebaju svetkovati nedjelju, bilo da su apostoli sad to počeli svetkovati. Tamo piše da su se oni, recimo, u par navrata okupljali prvog dana u tjednu. Ali na drugom mjestu isto tako piše da su oni okupljali svakog dana. Kad čitate, recimo, prva poglavlja Djela apostolska, onda vidite. Dakle, to uopće, oni su svakog dana imali tako jedno zajedničko okupljanje i tako. E sad, dolazimo do onog našeg srži koje se tiče i povijesti, razvoja kršćanstva. Zašto? Koji su razlozi? Prije svega, prvi osnovni razlog jeste rimski antisemitizam. Naime, pogotovo u drugom stoljeću nove ere, ali i prije, jednostavno Rimljani su imali jedan vrlo, vrlo neprijateljski stav prema Židovima. Čitajte, recimo, Plutarha, Petronija, Seneku, Tacita i ostale rimske autore i onda ćete vidjeti da oni sa gnušanjem govore o Židovima i smijavaju im se i onda čak kažu da oni provedu jedan dan u besposličarenju. Dakle, jednostavno omalovažavali su Židove i praktički što se dogodilo? A posebno je to bio slučaj, dakle, nakon ovog drugog židovskog ustanka koji je bio ugušen u krvi, rimski imperator Hadrian je poslao čak 12 legija da bi ugušio tu židovsku, taj židovski ustanak, jer kažu da je taj vođa te židovske pobune, Bar Kokhba, on je imao barem 400.000 vojnika pod sobom. I Rimljani su bili toliko ono iznervirani, Hadrian je poslao pola svog ratnog stroja. I oni su pobili tamo negdje oko, povijesni zapisi nam kažu, 585.000 židova. Dakle, više od pola milijuna židova je stradalo u tom drugom ustanku. I što je tada Hadrian napravio? Napravio jednu jako interesantnu stvar. On je htio, toliko je bio kivan na židove, da je htio jednostavno iskorijeniti židovstvo. I to na koji način? Zabranio je svetkovanje subote, zabranio je obrezanje, uveo je poseban porez na židove, takozvani fiskus judaikus. Dakle, svako ko je židov, koji je bio preživjeli židov, mora je plaćati porez zbog toga što je židov. I onda, recimo, on je sravnio Jeruzalem sa zemljom, sagradio je jedan novi grad na tom mjestu, kojeg su Rimljani nazvali Elia Capitolina. Tamo je bio hram sagrađen posvećen Bogu Jupiteru i pod prijetnjom smrtne kazne je židovima zabranio da uđe u taj grad. Dakle, vidite, sad opisujem povijesno zaleđe onoga što se događalo u drugom stoljeću. I upravo tada, povjesničari su primijetili da upravo tada, od tog drugog židovskog ustanka, nastaje takozvana teologija prijezira. Javljaju se kršćani, pogotovo oni koji su došli ne iz židovskog miljeja, nego iz poganskog okružja, koji jednostavno sad praktički pred rimskim vlastima se žele distancirati od židova. Jer u očima Rimljana svi su oni bili jednostavno ono isti. Dakle, i oni židovi i oni koji su bili kršćani, jer jedni i drugi su svetkovali subotu. E, i upravo sredinom drugog stoljeća, što se događa? Dakle, pojavljaju se
ti takozvani apologete, odnosno neki kršćani koji su došli iz poganskog miljeja i koji jednostavno su razvijali teologiju prezira poput Justina Mučenika, on je primjerice rekao da je subota znak za Židove kako bi ih se, citiram, izdvojilo za kaznu koju tako zaslužuju zbog svojih nevjerstava. Vidite, mi smo vidjeli što u Bibliji piše, da je subota bila namijenjena da bude blagoslov ljudima. Ali ovaj kršćanski pisac je imao toliko iskrivljenu teologiju, on ono što je Bog predvidio da bude blagoslov čovječanstvu, naziva znakom koji je određen za kaznu. Dakle, nečim lošim, nečim negativnim. I ono što je zanimljivo, malo koji teolog i danas osuđuje, recimo, ovakvu očito antisemitsku teologiju, koja je baš se razvila nakon tog drugog židovskog ustanka. Dakle, praktički, kršćani su jednostavno htjeli reći na taj način Rimljani, evo vidite, mi nismo Židovi. Židovi su, oni su zaslužili ono što su dobili i tako dalje. Mi nismo kao oni. Dakle, rimski antisemitizam je jedan dobar razlog zbog čega je došlo do te promjene. Sa subote na nedjelju. Drugi razlog važan jeste pogansko obožavanje sunca. Što to znači? Inače, u drugom stoljeću posebno, popularnost Boga sunca u Rimskom carstvu postaje vrlo, vrlo velika. Rimljani su imali dane u tjednu obilježene po imenima svojih bogova. I do negdje drugog stoljeća najpopularniji rimski bog bio je Saturn. Ili po njemu je taj prvi dan u tjednu dobio ime u ono vrijeme, Dies Saturni. Što bi rekli Englezi, Saturday. Dakle, to je bio prvi dan u tjednu do drugog stoljeća. Međutim, u drugom stoljeću bog sunca postaje jako popularan. Najpopularniji u cijelom Rimskom carstvu. I taj dan, njegov dan, sa drugog dana u tjednu postaje prvi dan u tjednu. A taj inače dan su Rimljani zvali Dies Solis, ili na engleskom Sunday, dan sunca, Sonntag, kako bi to rekli Njemci. Dakle, vidite, u tim nazivima germanskim je ostalo to što je bilo i u rimsko vrijeme. I ta popularnost, dakle, tog božanstva, Boga sunca, je bila toliko velika da čak i kršćani koji su dolazili iz tog poganskog miljeja, oni su, bez obzira što su postali kršćani, i dalje zadržali mnoge svoje poganske običaje. Tako da imamo, recimo, ovaj kršćanski pisac, imamo jedan povijesni zapis, on je živio negdje u drugom stoljeću, drugom, trećem stoljeću nove ere, i on ukorava te kršćane. On ih ukorava zašto se sad oni mole okrenuti prema suncu. Bilo je, dakle, jako puno tih kršćana koji su došli iz poganstva, koji su jednostavno bili ono napola obraćeni. Dakle, zadržali su mnogo toga poganskog i jednostavno inkorporirali u svoju religiju. Također, recimo, u to vrijeme, dakle, drugo stoljeće pa treće stoljeće, nekako sve više se Isus počeo prikazivati kao Bog sunca. Evo vidite, ovo je, recimo, mozaik. To je najstariji likovni prikaz Isusa koji datira negdje iz sredine trećeg stoljeća. Tamo negdje otkriven kod Bazilike Svetog Petra. I možete vidjeti, dakle, kako je Krist predstavljen kao Bog sunca, Helios, vidite ove zrake sunca koji izlaze iz njegove glave i ovdje dolje, kako upravlja ovim kvadrigama, dakle, to su kočije sa četiri konja. Dakle, Isus je prikazivan kao Bog sunca od strane tih poganskih kršćana koji su i dalje nastavili sa svojim običajima štovanja sunca. Oni su postali kršćani, ali su zadržali svoje običaje. Baš kao što je rekao jedan povjesničar, dr. William Killen, kaže, između apostolskih dana i Konstantinova obraćenja potiho su se, kaže, uvukli obredi i ceremonije za koje ni Pavao ni Petar nisu čuli i odjednom zahtijevali rang
božanskih ustanova. Malo po malo, malo po malo, i onda to je kulminiralo u vrijeme imperatora Konstantina, kada je kršćanstvo postala državna religija. Konstantin inače nikad nije praktički bio on u potpunosti obraćenik na kršćanstvo. To vam kaže i povjesničar. On je bio jedan dobar političar koji je u duši do kraja svog života najvjerojatnije bio i ostao poganin. Ali on je, dakle, izdao jedan dekret 321. godine u kojem kaže neka se svi suci i žitelji grada i zanatlije odmaraju u časni dan sunca, kaže. Međutim, narod na selu može slobodno obrađivati svoje njive. Dakle, to je već 4. stoljeće i tada već ono se sve više i više javljaju i kršćani koji jednostavno pokušavaju te poganske elemente inkorporirati u svoje vjerovanje. Recimo, Jeronim je zanimljiv. On nam je interesantan zato što je on preveo Bibliju na latinski, Vulgata, taj prijevod. On je rekao, kaže, ako ga pogani i zovu danom sunca, mi to rado priznajemo, budući da se tog dana pojavilo svjetlo svijeta, kaže on, i tog dana je ustalo sunce pravde. Crkve su se gradile tako da su se orijentirale prema suncu. Dakle, to je već vrijeme od Konstantina pa sve više i više. I ne samo to, nego su one bile i građene upravo na istim temeljima kao i hramovi koji su bili posvećeni Bogu sunca, kao recimo ova crkva Svetog Klementa u Rimu, koja je sagrađena upravo na temeljima nekadašnjeg hrama koji je bio posvećen Bogu Mitri. Ovdje vidite recimo Mitru. Mitra je bio Bog sunca, Bog svjetlosti, ima ovu frigijsku kapicu takozvanu. Dakle, to je ona kao štrumpovi što su imali. I on je praktički uvijek prikazivan kao onaj koji ubija bika. Povjesničari ne znaju što bi to moglo značiti, da li je to ono pobjeda svjetlosti nad tamom i tako dalje. Ali uglavnom je taj bog Mitra prikazivan na ovaj način. Njegov datum rođenja je 25.12. Da li vam govori taj datum nešto? Da. Dakle, vidite kako su ti poganski elementi, malo po malo, to je sve počelo od 2. stoljeća. Kulminiralo je u 4. stoljeću kada je kršćanstvo izvanično postala državna religija. Ostenzori, ritualni predmet drevnog obožavanja sunca koji se i danas, recimo, koristi u većinskoj crkvi. Vidite, predmet koji zapravo je stilizirani sunčev disk sa ovim zrakama koje izlaze. Opet, relikt koji je došao iz poganstva. Dakle, ovo, praktički ove primjere navodimo, kako je i tekako taj utjecaj, poganski utjecaj štovanja sunca imao i tekako svog upliva u dakle, svetkovanje nedjelje. Dakle, umjesto božanske objave, možemo reći, za svetkovanje nedjelje je zaslužan kompromis. Bilo je puno ekonomičnije, da kažem. Jednostavno prihvatiti jedan popularan dan, koji je bio itekako omiljen u cijelom Rimskom carstvu. Bilo je puno ekonomičnije nekako stopiti se sa masom, nego držati sedmi dan subotu, zato što, znate, u ono vrijeme, kada su Židovi bili omraženi, kada su mnogi Rimljani poginuli upravo zbog tih ustanaka, tako da mnogi kršćani su jednostavno napravili jedan kompromis. Koje su posljedice? Idemo vidjeti. Prije svega, otuđenje od Boga. Jedna duhovna spisateljica po imenu Ellen White to je jako lijepo sročila u svojoj knjizi Velika borba. Ona je rekla ovako, kaže da je subota bila univerzalno držana. Nikada ne bi bilo idolopoklonika, ateista ili nevjernika. Drugim riječima, sve te naturalističke ideologije u 19. stoljeću, a onda kasnije u 20. stoljeću, dakle, darvinizam, pa onda socijalni darvinizam, pa eugenika, pa onda možemo i reći i nacizam i sve ono što je kasnije uslijedilo. Dakle, nikad se to ne bi pojavilo. Također, ne bi kršćanske crkve došle u takvu situaciju u kojoj su nažalost došle, jedna velika većina, mi smo o tome govorili u drugom predavanju, kada su prihvatila zapravo te naturalističke ideje darvinizma. Mi smo vidjeli, jedan dobar dio teologa većinske crkve su evolucionisti.
Zašto? Pa zato što su prije toga jednostavno zaboravili Božju zapovjed o suboti. I onda, znate ono, kada zaboravite to, zaboravite da je Bog stvorio svijet u 6 dana, i onda malo po malo, bilo je vrlo lako prihvatiti ove naturalističke ideje. Dakle, otuđenje od Boga, otuđenje čovječanstva od Boga je glavna posljedica zaboravljanja ove zapovjedi. A druga posljedica, otuđenje među ljudima. Postoji jedan zanimljivi biblijski tekst u Hebrejima poslanici u 4. glavi, koji kaže, tko je ušao u počinak njegov, dakle počinak Božji, i sam je, kaže, počinuo od dijela svojih kao i Bog od svojih. Jako zanimljiv tekst. Mislim, mi možemo jako puno o ovom tekstu razmišljati, ali tekst koji zapravo uspoređuje duhovni počinak sa subotnim počinkom. Praktički pisac ovih redaka kao da želi reći da je subotni počinak jedna slika tog duhovnog mira kojeg Bog želi proizvesti u svima nama. Nedostatak tog duhovnog počinka stvara jednu agresivnu religioznost. Možda danas ne bi imali toliko militantnih pokreta po cijelom svijetu i takvu jednu agresivnu, militantnu religioznost, da čovječanstvo nije zaboravilo na taj počinak na koji nas Bog poziva. I, naravno, možda najdrastičnija posljedica, otuđenje čovjeka od sebe samog. Danas živimo u jednom čudnom vremenu, vremenu stresa. Stres je broj 1 zapravo. Sve statistike to pokazuju, brojne bolesti nastaju od toga. Zašto? Nekako kao da nas ritam života toliko tjera da radimo sve više. I očekuje se od nas da, kao da se ta ljestvica očekivanja pomjera na sve višu razinu. I mi moramo ispuniti razne zahtjeve. Zašto? Zato što nećemo napredovati u karijeru ako to ne napravimo. Zato što ćemo možda dobiti otkaz ako ne radimo prekovremeno, pogotovo onda kada nam naš šef kaže. I onda u takvoj jednoj situaciji čovjek dolazi do toga da poseže za tabletama, on pokušava jednostavno održavati taj ritam, ali ne ide. Bog nas je zapravo stvorio da radimo 6 dana i da se odmaramo 7. Možemo pričati o onom iskustvu kada u vrijeme Francuske revolucije, kada su jednostavno htjeli ukinuti sve ono što posjeća na bilo koji način na religiju, i onda su uveli dekadu umjesto tjedna. Dakle, svakog 10. dana ljudi su mogli se odmarati, a tokom tih 9 dana oni su morali raditi. I što se događalo? Ljudi iz stoka su crkavali su, jednostavno nisu mogli to izdržati. I onda su se vratili, onda su malo razmislili, ti zakonodavci, i onda su se vratili tjednu. A inače i znanost je potvrdila da recimo 6 dana, dakle kada čovjek obavlja, onda se količina stresa kumulira u njegovom organizmu, ali kada 7. dana kaže neću više ni učiti, neću više ni raditi, jednostavno pustam sve, tada količina stresa pada na 0. Bog je u genima našim ugradio praktički tijelo traži da jednostavno se odmorimo 7. dana. I eto, dakle, to su 2 glavna razloga ove promjene, zaboravljanja ove zapovjedi. I jedna priča za kraj. Dakle, rekli smo, prvi razlog je rimski antisemitizam, i drugi razlog, rekli smo, jednostavno, štovanje Boga Sunca, koje je bilo itekako popularno, pogotovo 2. stoljeća. To su 2 razloga. Ali sad ćemo jednu priču za kraj, istinita priča. Priča o jednom čovjeku, zapravo o jednoj obitelji, obitelj Bakioki. Čino Bakioki je bio jedan tako vrlo predan vjernik, odan svojoj crkvi, on je živio u Rimu, praktički je bio jako blizu Vatikanskim zidinama. Dakle, on je redovito pohađao svoju crkvu, ali nije znao, nije čitao Bibliju. Jednoga dana, eto, tako jedan kolporter mu je da li poklonio ili prodao Bibliju, tako da je
čovjek onako vjerno, onako počeo je čitati i onda je već u prvim poglavljima vidio nešto jako interesantno. Ovo je njegova izvorna Biblija, slikana. On je bio pod velikim dojmom kada je pročitao ovaj tekst kojeg smo mi čitali u uvodu, koji kaže da, to na talijanskom dakle piše, da je Bog počinuo tog dana, da je on blagoslovio taj dan i da ga je posvetio. I tada se Gino zamislio, onda je rekao, čekaj, ako je Bog počinuo tog dana, ako je sam Bog blagoslovio taj dan, prvi dan, ovaj sedmi dan u tjednu, ako je Bog posvetio sedmi dan u tjednu, pa što je onda radim prvog dana u tjednu? I onda je odlučio on sa cijelom svojom obitelji svetkovati sedmi dan, subotu. On je tada mislio da je on jedini čovjek na svijetu koji to čini. Nije uopće niti znao da postoji negdje crkva gdje se okupljaju ljudi koji isto tako obdržavaju subotu, nego on je jednostavno sa svojom obitelji tog dana bio na miru. Bilo je to teško vrijeme, poratno vrijeme, nije bilo posla. Njihova obitelj 6 mjeseci praktički je bila bez posla. Ali Bog se brinuo za te ljude. I onda kada je našao posao, Bog mu je dao toliko snage da je 50 godina, svjedočanstvo njegovog sina kaže, nije nijednom izostao s posla. Dakle, Bog mu je dao zdravlje da je ono do svoje mirovine bio vrijedan i naravno dobio je slobodnu subotu na tom poslu i tako. E sad, on je imao sina, taj sin nam je jako interesantan. Ovo je priča zapravo o njemu, Samuele Bakioki. Samuele Bakioki je imao rani ispit vjere, jer prije svega on je imao problem izostanka iz škole. Naravno, njegov otac je odlučio da cijelo obitelj drži subotu i onda naravno i on isto tako, Samuele, mali Samuele, je želio održavati taj dan. Tako da, jednostavno, on nije želio ići tada u školu. Međutim, ravnatelj je bio ovako dosta čvrst čovjek i onda je rekao Samuelevoj majci, ako Samuele izostane 3 uzastopne subote, bit će izbačen iz škole. Ako nema liječničku potvrdu, bit će izbačen iz škole. I tako su oni morali svake subote, odnosno svakog petka, dolaziti kod njihovog obiteljskog liječnika, koji im je napisao im, a bio je to razuman čovjek koji je napisao, Samuele Bakioki je psihologicamente incapacitato, dakle, psihološki nesposoban pratiti nastavu u subotu. Svake subote on dobio tu ispričnicu i normalno ravnatelj je, kad god bi vidio to, on je morao to prihvatiti. Također imao je problema Samuele i sa svećenikom. Naime, svećenik je bio ovako vrlo isto čvrst, ali u onom jednom negativnom smislu, jer on bi recimo pred cijelim razredom pokazao na Samuela. I onda je rekao svoj ovoj djeci, vidite ko je Samuele. Samuele je protestante eretiko, heretički protestant. Nemojte se družiti sa njime. On je krivovjerac, nevjernik. To je bilo jako teško slušati to. Tako da kad bi on došao kući, onako uplaka, niko se nije htio s njim družiti. Svi su onako bježali od njega kao da je imao AIDS. I onda bi mu došao njegov otac, pogledao ga u oči i onda je rekao Samuele, nikada se nemoj bojati stati za Božju stvar i Bog će tebe nagraditi jednog dana, vjeruj. I on se utješi. I znate što se dogodilo sa njime? Sad počinje zapravo priča. On je želio otkriti pravi dan gospodnji, kao i njegovo značenje za nas danas. I tako je on odrastao i postao je uspješan znanstvenik, skolar, povjesničar. Tako da je uspio upisati doktorat na Gregorijani. To je zapravo, kao što znate, tamo su se pape školovale. Dakle, sveučilište koje je osnovano od strane Ignacije Loyole. U 15. 16. stoljeću, dakle. On je zapravo želio, on je bio prvi i jedini, prvi i zadnji, ne katolik, koji se uspio upisati, bez obzira što je bio adventist,
uspjelo mu je, zato što je to bilo ono vrijeme drugog Vatikanskog koncila i onda neki način crkva je bila malo otvorenija toj ideji da se netko upiše. I on je na taj način, on želio je zapravo pronaći možda u tim tajnim Vatikanskim arhivama možda neke dokumente koje bi mogle upućivati na to kako je došlo i kada je došlo točno do te promjene sa subote na nedjelju. I onda je stvarno uspio, mi ćemo vidjeti do kojih dokumenata je došao, ali uspio je na kraju krajeva i napisati tu svoju disertaciju, ona je prevedena na hrvatskom, ali i na mnogim drugim jezicima. To je jedina knjiga napisana od nekatoličkog autora i objavljena od Vatikan Presa sa imprimaturom. Znate da je imprimatur zapravo ono što ima službeno odobrenje crkve. To je to. Jedina knjiga. Ovo je Bakioki sa onim regalijama, dakle, prilikom promocije. Inače, on je zapravo taj doktorat dao sa ocjenom summa cum laude. Najviši oblik, dakle, najviše akademsko priznanje. Glavne točke Bakiokijeve disertacije su: prvo, apostolska crkva nije promijenila dan svetkovanja. Dakle, o čemu se radi? Mi smo to vidjeli i u Bibliji samoj smo čitali određene tekstove da su apostoli dalje nastavili svetkovati subotu, ali on je došao do nekih dokumenata u tim arhivama vatikanskim. Posebno mu je bio zanimljiv ovaj dokument koji datira iz 350. godine negdje, dakle sredina 4. stoljeća. To je jedan povjesničar po imenu Epifanije. Epifanije je pratio povijest apostolske crkve od vremena uništenja Jeruzalema, hrama, dakle to je vrijeme prvog židovskog ustanka. Tada postoje povijesni zapisi koji kažu da su kršćani uspjeli pobjeći prije nego što su Rimljani zauzeli Jeruzalem i sravnili ga sa zemljom. Kršćani su uspjeli pobjeći u jedno obližnje mjesto koje se zvalo Pela. I tamo su bili poznati kao Nazareni. I sad, dakle, ovaj povjesničar Epifanije prati povijest te Nazarenske crkve od tog vremena, to je bilo prvo stoljeće nove ere, do njegovog vremena, to je već bilo četvrto stoljeće. I u tom dokumentu, kaže, ona se informira da su Nazareni i dalje ustrajali još do njegovog vremena u svetkovanju subote. Kad je Bakioki pronašao taj dokument, pokazao svom mentoru, profesoru Vicenzo Monachinu, kad je on to pogledao, kaže, gdje ste ovo našli? Kaže, pa bilo je tamo, upravo u vašim arhivama. On kaže, ovaj dokument označava smrtni udarac toj teoriji koja kaže da su zapravo apostoli promijenili subotu na nedjelju. Zašto? Zato što ako su do 4. stoljeća nasljednici apostolske crkve dalje svetkovali subotu, pa onda apostoli nisu mogli promijeniti subotu na nedjelju. A to smo i pročitali u Novom Zavjetu. Jel? Dakle, to je bila glavna točka njegove disertacije. Druga glavna točka jeste da je Rimska crkva odgovorna za tu promjenu. Naime, uništenjem Jeruzalema 70. godine, a posebno recimo i kada je Hadrian u tom drugom židovskom ustanku isto tako sravnio Jeruzalem sa zemljom, praktički Rim postaje novi centar moći. Dakle, sad cijeli kršćanski svijet gleda ne više u Jeruzalem, već u rimskog biskupa, koji su nastavili onu teologiju prezira koju vidimo recimo i kod Justina Mučenika. Tako recimo papa Silvestar I, on oglašava i post subotom radi pokazivanja prijezira prema židovima. Inače, židovi nikad ne poste subotom, jer subota je namijenjena da bude vrijeme blagoslova, vrijeme dakle, jednog opuštanja, obiteljsko vrijeme. Međutim, dakle, Silvester, ali prije toga, dakle, prvo je počeo onako godišnji post, na subotu. Pa je onda to prešlo u tjedni post. Zašto? Da bi se na još jači način kršćani distancirali od mrskih židova. Dakle, opet vidite tu teologiju koja je bila utemeljena na neprijateljstvu, na antagonizmu, a ne na Bibliji. Inocent I.
nastavio isto tako tu teologiju. On čak i zabranjuje religijska okupljanja i dijeljenje sakramenata petkom i subotom, pa tako i dijeljenje Euharistije tih dana. Inače, Papa Pavao VI je Bakiokiju dao zlatnu medalju za njegov rad, za njegov doktorat. Čak nam je on to pokazivao. Evo, to sam dobio od pape. E sad neko će postaviti pitanje, pa dobro, kako to? Zašto papa daje zlatnu medalju čovjeku koji zapravo je dokazao svojom disertacijom da se njegova crkva ne drži Biblije? E, ali odgovor se nalazi u tome da je upravo crkva sama, dakle, rimska crkva je tvrdila još od srednjeg vijeka o tome Akvinskoga, da je ona odgovorna za promjenu. Ne Biblija, ona. Dakle, oni na sebe, oni kažu da, mi smo to učinili. Budući da smo mi to učinili, to znači da je tako trebalo biti. E, poanta ovog predavanja, da li je tako trebalo biti? Odgovor, ja vjerujem da možemo i sami doći do toga da nije tako trebalo biti. Zašto je to bilo, vidjeli smo, to su određene povijesne silnice uvjetovale promjenu. A nije tako trebalo biti. To nije bila Božja namjera. O tome nećete čitati ni u Starom ni u Novom Zavjetu, a pogotovo ne u Dekalogu. I tako mi dolazimo do nedjelje, prvog dana u tjednu. E sad, na kraju, neko će možda postaviti pitanje, pa dobro, ono što bi rekli Englezi, who cares? Subota, nedjelja, pa zar nije Bogu jedan dan važan? Zar je baš bito ono, taj dan? Ili, zašto, recimo, ne bi Bog eto, primio ako neko, recimo, svetkuje i nedjelju i odmara se tog dana umjesto subote? Da vidimo što Isus kaže. Isus je rekao, ovaj me narod štuje usnama. To je bilo, ovo su riječi ukora upućene židovskim učiteljima onog vremena, koji su dodavali ljudska pravila. Svoja pravila, svoje pravila i običaje. I onda on kaže, dakle, Isus je praktički uputio jedan ukor. I onda je rekao, ovaj me narod štuje usnama, a srce mu je daleko od mene. Uzaludno je, kaže on, bogoštovlje koje mi iskazuje. I što naučava, to su zapovjedi ljudske. I onda kaže, vi zgodno ukidate, nastavi on, Božju zapovjed da držite svoju predaju. Dakle, i u njegovo vrijeme su židovski učitelji, mi smo vidjeli možda u nekim primjerima, izvrtali Božje zapovjedi da bi ih nadomjestili ljudskim zapovjedima. Isus kaže, tako bogoštovlje ne vrijedi. To je uzaludno. Mogao bi citirati još samo poznatog psihijatra i neurologa Viktora Frankla, njegovu izjavu, jako mi se svidio. Premda se on uopće nije bavio ovim teološkim pitanjem, on se bavio nečim drugim, ali mi se sviđa način na koji je on percipirao religioznost, pravu, autentičnu religioznost. Pazite što on kaže. Religioznost je jedino onda autentična kad je, kaže on, egzistencijalna. Kad, dakle, čovjek nije na nju bilo kako natjeran, nego se za nju odlučio. Dakle, ovo jako, ova izjava ide u skladu sa onim što je Isus rekao. Jer on kaže, prava, autentična religioznost nije ona kad vas netko natjera na nju. Bilo da se radi o tradiciji, bilo da se radi o vašoj obitelji, bilo da se radi o ljudima ili možda o nekom društvenom položaju, pa neko kaže, pa dobro, ja ću raditi to zato što je moj tata tako radio, zato što je moj djeda, zato što su moji, recimo, roditelji. Na kraju krajeva, a što ako ja sad počnem nekako drugčije? Ja ću izgubiti možda status u društvu. Možda će se prijatelji okrenuti od mene. I to je jedan oblik prisile. To nije autentična religioznost, po onome što kaže Frankl. A i po onome što kaže Isus. Isus kaže, prava, autentična ili egzistencijalna religioznost jeste ona kada vi znate ili kad nešto činite zato što kažete, zato što znate da je to Bog rekao, a ne zato što je to čovjek osmislio. Nego ako imate taj stav, to je prava religioznost. Ne ono što kaže, recimo, tradicija, ne ono što kaže ljudski autoritet, nego ono što kaže Bog. I
Na nama je jednostavno da donesemo odluku. Želimo li ići u skladu sa onim što je temeljeno na Bibliji, odnosno na Svetom pismu, ili ćemo ići onako, kako se kaže, nizvodno. Ima jedna poslovica koja kaže samo mrtva riba pliva nizvodno. Jeste čuli tu poslovicu? Idemo recimo prakticirati ili raditi samo zato što to i drugi rade. Zato što to većina tako misli ili djeluje. Isus je rekao na jednom mjestu, onaj koji nije sa mnom, on je protiv mene. Dakle, na nama je jednostavno da izaberemo svako za sebe. Ovo nije neki napad na neko ko drugčije upražnjava svoju religiju. Ne, ne bih želio da se to tako shvati. Ja mislim da sam dovoljno, recimo, objektivno predočio činjenice. Činjenice u vezi onoga što Biblija kaže, ali isto tako i činjenice u vezi ove povijesne kontroverze vezane uz pitanje četvrte Božje zapovjedi. I eto, sa ovim riječima, ovo je možda jednom drugom prilikom, ali isto tako ovo je jedna tema možda koju ćemo imati prilike jednog dana obrađivati, ali ove naše, praktički ovaj ciklus predavanja je ovom temom gotov. I ja se nadam da vam je bilo zanimljivo. Ako imate neke pitanja, drago će mi biti da mogu još malo bolje razjasniti. Eto, bili ste dobro publika. Pozdravljam i sve najbolje.